Nakon objave konkursa, po osnovu kojeg su trebali i ove kao i prethodnih godina biti zaposleni nastavnici i profesori u institucijama obrazovanja, došlo je do izmjena pravilnika koji diktira kompletnu proceduru i prava onih koji konkuršu. Iz Sindikata srednjeg i visokog obrazovanja Tuzlanskog kantona tvrde da će na osnovu dopisa koji su proslijedili Uredu za zakonodavstvo Tuzlanskog kantona saznati da li je zakonito da u toku konkursne procedure uslijede izmjene pravilnika i da li direktori mogu uz pribavljenu saglasnost ministarstva primiti kandidate ukoliko su pripadnici određenih kategorija. Dodaju pri tome da su se usaglasili s ministrom da je krajnje vrijeme da se riješe pitanja određenih kategorija, kao što su demobilisani borci, djeca šahida i djeca ratnih vojnih invalida sa više od 60% invalidnosti. Tim ovim izmjenama i dopunama su ubačena i djeca demobilisanih boraca, gdje je to u velikoj mjeri proširuje tu populaciju, znači otprilike 70% populacije na kantonu ima te određene potvrde i sad su u principu niko više u tome svemu nije siguran. Znači čak ni pripadnici tih kategorija više nisu sigurni u to ko će biti primljen, a ko će biti preskočen. U prvobitnom pravilniku stav koordinacije boračkih saveza bio je da direktori imaju pravo tražiti izuzeće kandidata sa konačne liste samo za djecu šahida i direktnih učesnika rata. U izmjeni pravilnika stavljeno je da to pravo mogu imati i djeca demobilisanih boraca, što Ministarstvo za boračka pitanja nije tražilo, tvrdi ministar Fahrudin Skopljak. Mi nismo to tražili, oni su u pravilniku gradili ono što smo mi tražili, to je da se boračka populacija boduje u skladu sa pravilnikom vlade, oni su to u pravilniku gradili i ovo sve dalje je pravilnik resornog ministarstva, mi se u to ne možemo miješati, ali nismo tražili ovo o čemu, što je izazvalo najveće probleme, mi to nismo tražili. I dok su prosvetni radnici poprilično zbunjeni cjelokupnom konkursnom procedurom i pravilnikom koji se svake godine mijenja, iz resornog ministarstva smo dobili odgovor da su izmjene pravilnika bile upravo zbog boračke populacije. Naime, također je konstatovano da su uposlenici iz reda boračke populacije koji bi trebali aplicirati na konkurs bili još uvijek zaposleni, neki do 12. a neki do 14. augusta. Obzirom da je konkurs bio otvoren do 10. augusta, ti ljudi bili bi bez posla, tvrdi ministar. U zakonu o dopunskim pravima boraca i pravilniku vlade o dopunskim pravima boraca jasno stoji ko se smatra nezaposlenim. Znači, ono lice koje je na birovu i u ovom slučaju to lice je trebalo donijeti potvrdu. Međutim, uposlenik koji je imao ugovor o radu do 14. nije mogao dobiti takvu potvrdu, a nije mogao ni raskinuti ugovor. Ministru iz jednih, a sindikatima iz drugih razloga sporne su izmjene koje se odnose na to da direktor uz obrazloženu saglasnost ministarstva može primiti određene kandidate. Ovdje se vrši sada neselektivno pritisak na ministra da će on dati saglasnost, a apsolutno se ne vrši pritisak na direktora da li on opravdano traži tu saglasnost. I u ovom slučaju ministar sigurno neće dati takve saglasnosti. Prosvetni radnici, njih oko 7.000 udruženi u sindikate osnovnog i srednjeg obrazovanja, poručuju da ukoliko se Ured za zakonodavstvo ne očituje glede dostavljenog dopisa o ispitivanju zakonitosti spornog pravilnika, bit će primorani da se obrate sudskim institucijama.